Dobar dan, ja se zovem Melita Nađ i danas bih vam željela predstaviti jednu bajku koju je preradio Stjepan Tomić, koja se zove Sinovi kralja Svebora, a nastala je po legendi naših predaka drevnih Slavena. Sestre, u davna vremena, dok su ovi krajevi obilovali šumama, a Slaveni hodali bosi, živjeli su u Jelen dvoru na Loboru kralj Svebor i kraljica Vila. S njim je živjela i njezina sestra Tuga, koju su katkad zvali Ruga, ljubomorna i samoživa, ružna i nemaštovita. Kraljica Vila rado je bila sama, rado se šetala samotnim loborskim stazama i stjenovitim puteljcima, jer je to ispunjavalo njezinu dušu i smirivalo njezino ožalošćeno srce. Beskrajno zelenilo šuma razgaljivalo je njezinu maštu i pričalo o ostvarenju tajne neispunjene želje da sa Sveborom ima sina i da svi zajedno žive sretni. I sam je kralj bio tužan zbog kraljičina neplodna krila, pa je tugu utapao sijuću snagu po svakom kraljevskom kutku. Ali je činilo se cijelo kraljevstvo, bilo začarano kao i kraljica, jer nigdje ništa niknilo nije. Kraljica Vila nije zamjećivala da sestra Tuga prati svaki njezin korak. Vidjela ju je katka na svojim samotnim šetnjama i uvijek se iznova čudila tome, pitajući se uzradovana. Tugo, sestrice, zar si ti voliš šetati po planinama? Nije ni slutila pravi razlog sestrinih šetnji. Jedne ledene zimske noći, kad je snijeg sagradio zidiće po granama koje su otežale, spustile se prema zemlji, kao da nose bogat urod, kraljica Vila vraćala se šumskom stazicom u dvorac kad joj se na putu ispriječi plava zmija. Ogri me na svojim grudima, reče zmija. Što mogu, mišljaše lijepa kraljica, bilo bi čak i dobro da stradam. Kralj Svebor uzeo bi drugu princezu koja bi mu onda rodila sina. Ženo, zašto oklijevaš, zašišta zmija dižući glavu. Dobra se kraljica zbuni, opravdavajući u sebi zmijin prigovor. Hitro uzme i gurne u njedra. Zmija joj se omota oko tijela i ona osjeti kako je leden svu prože i pođe kući posrčući. Smrznuta staza do dvorca najednom je bila klizava i svaki čas noge su joj izmicale. Padala je, često se oklizavajući po nekoliko metara. Ruke joj se okrvaviše u borbi s ledom, a nokti izlomiše i prsti poplaviše. Stezala je zube, stisnila šake i zaustavljala suze, boreći se s ledenim usponom. Prođoše sati kad konačno ugleda tamne obrise kamenog dvora na punoj mjesečini. Kad se dovukla do svoje spavaonice i malo se zagrijavši razodijenila za spavanje, zmija sklizne s nje do kamina i otplazi u vatru. Čas prije nego što nestade, začu kraljica šuštav glas. Zovem se ispunjenje. Moje kraljevstvo nalazi se s onu stranu svih kraljevstava. Začećeš i roditi sina i dati mu ime Hrabren. A vi, ako želite saznati kako je ova legenda završila, dođite na odjel s rad s djecom i mladima i posudite ovu zanimljivu i vrlo napetu